Treća po redu pribojska kotličijada koja je održana proteklog vikenda okupila je rekordan broj učesnika. Za takmičarski dio prijavilo se 55 ekipa iz Priboja, Lopara, Brčkog, Bijeljine, Zvornika i Ugljevika. Goran Tasovac je u ime organizatora mjesne zajednice Priboj istakao da će ovo druženje, koje svake godine postaje sve masovnije, prerasti u tradiciju ovog kraja. Danas je Priboj u nekom punom sjaju, znači možda posle nekih 80. godina po prvi put smo napravili ovakvu manifestaciju i želimo da je održimo i nastavimo dalje. Kotličijadu u Priboju svečano je otvorio načelnik opštine Lopare Rado Savić. On je ovom prilikom rekao da je značaj ove manifestacije, koja je okupila veliki broj ljudi, a prije svega omladine, promocija Priboja, ali i cijelog Majevičkog kraja. Dobro je da se Priboj, ovaj kraj, probudi. Vidite i sami da ima i omladine koja je došla danas ovdje da se druži. Mislim da je pozitivno i ljudi iz mjesne zajednice Priboj su ovo sjajno organizovali uz pomoć opštine i privrednika i ja im samo čestitam. Pobjeda nije važna, bitno je druženje i dobra hrana. Saglasni su učesnici ove manifestacije. Ja se iskreno nadam da ćemo svake godine dolaziti, pa čak treba i dva puta godišnje, tu smo, odlično se družimo, zabavljamo, drago mi je da nas nije kiša omela, da je danas ovoliko svijeta. I vjerujte, smatram da će sve više i više ljudi biti, jer smo zaista svi željni druženja, zaista je fantastično. Nije nam bitna nagrada, bitno je druženje, bitno je sve to i vidite da je manifestacija uspjela, što je nama najbitnije. Pozdravljam ovim putem našu dijasporu, našeg načelnika, sve druge. Na kraju samog druženja ipak je valjalo izabrati i pobjednika ove treće po redu pribojske kotličijade, a prvo mjesto osvojila je ekipa Termo Elektro iz Lopara.